Allahu naš, slavan da si. Slavata samo Tebe ti pripađa. Ti si živ, Ti si večan, Ti si milostljiv, Ti si somilosan, Ti si plemenit, Ti rakovodi su sve što postoji na ovoj svetu. Ne dozvoli da skršneme od patot, od kako ne upati. Ako nije zaboravime na Tebe, Ti podsjeti na Tebe. Allahu naš, nije prema sebe grešime. Ako Ti ne ni prostiš, nema koji drug. Zaštiti ne od zavidljivite, zaštiti ne od uroci. Zašto ne postoji pogolema zaštita od Tvoja ta zaštita? Allahu naš, Te molime da ne se preselime u ahiret, sve dodeka Ti ne budeš zadovoljen od nas. Zaštiti od kaburski te azabi. Allah, ja Rabbi, prosti mi na tije luge koji što grešat prema nas. Upati gi popravi od pat. Može bi nesvesno grešat prema nas. Allahu naš, od srca Ti blagodari me što ne stvori kako muslimani i nego pokaža pravi od pat preko Tvoj odmiljenik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Kojak je dojde sudnji od den od napresmetkata, smiluvajni se Allahu naš. Za nas, za našite roditelji, za našite rodnini, za našite prijatelji. Allahu naš, napravi da vidime od stanovnicite na džennet. Allah, ja Rab, zaštiti ne od sekva nesreća, od srca tako što ne se iskreni, od molitvite koje što negi primaš, od prijateljite ovo koje što se krije neprijatelj. Allahu naš, nema sila na Tvoja ta sila. Ja Rabbil Alemin, slavan si. La havla ve la kuvvete illa billahi.